Fontenoy reçet dışa. Libero yerini sabah dışa. İmpati pare. Drugoga sluga. Zeđo. Kasimo Šahmana. I Prizan Ante Šašana. Vjerujemo se ljubitelj ovog spada. Jeste zauzeli svoje mjesta. Idemo sa Kurinome. Sine. Dobri su na areni. Je tako? Kako pojma da on pojma? Svoje činče. Kad je dao u koridu ono, pa ja u gole u Milović. Što se tiče reklamnih poruka, kasnije ćemo reklamnih poruka, pa još jednom u ime organizatora, Vesne industrije Bajra, Herudina Hasanića i Ume Hasanića, Alme Hasaniće, njihovi unučani prijatelja. Danas sam želim ovom u Moramarku, još jednom. Jeste od dole po gdje. Kako se ovom komentatora, Azama Čauša iz Dalje Travnika, da se lijepo da je nastavimo i zabavimo i da odgledamo ono zbog čega smo i došli. Pa pozivam odmah Boris Tanasiće pustovaća sa svojim Zeko Majer i Bjeli Admira Čezića Banovići Ovasići. Makar onaj činija ima opatak. Znam ti šta je. Onaj činin sa Zečom onaj dan da je bio evo ovdje. Izgubio bi za pola vremena koliko je borbu tamo imao. Za pola vremena. Pustite, ja znam šta je. Pa Kini je 2 km onda. Pa jebem, svaki dan je on njega za prirodu dobio u arenu. Ljudi, moj problem, znači ovdje sad Berinom biti bilo sve sve neko. Neće da ode. Onaj sa Puškini. Neće da ode. Neće ima da ode. Pa to je njemu. Kako? Jel' ne znaš i u pomoć sa Vaskovićem? Svaki dan je unutra jer je evo, tako, svako. Ovo su gluposti, nek nekad tako hoće. Garantujem da je Zeječo jači uvijek od Kininog bika, gdje god se ga dobare u hektar u Hrvat, ba u pizdu materiju, samo nek nije kući ni jednom ni drugom. Mi je gubio najdan. Neće. Gdje će otići gdje ovdje poslije mi dan balan bio? Ma ga mi niko objede od 2 km, po 50 km se niko ni. Od 2 km mu stala od prejenika. Zato ti kaj mene slidio, a nije on za baci bi. Kini. Ebe on je, budak se ide god da je sviđe bi. Sad tako hodi, ima ga ubijeti niko bova. Vrača nakon je bitka u krugu. Kjeri Mališ ove godine više pobjedu za pobjedu publiku! Ovo si sita nosto. Sita nosto. Ma blizu. Vjerovatno da je, ali... Ovo će biti jedna od onih borbi, samo se upadne. Gledaj sad. Gledaj sad.
Najbolja, bolja. Ovo više nema, ovo samo Kobra je mogao davati svake godine. Samo Kobra je mogao davati svake godine. Sve što je bliža mogao davati. A zloka, zloka, jadan. Ono što je tačka, da je jedan. Ono reče da je tvrz, ja zato pojim se sve. Eno Admira Čezića, Sredo Krstići, Franovići, Eno i Borisa Tenasića, Granice Busovača. Za sljedeću tačke volan. Vjerujem da se dobro čujemo. Druga borba drugog kruga. Braća Jurčeviće sa svojim Krivorovom i Osman Selman sa svojim Žujom. I pobjeće Tanasiće. Uče. On hoće i udar te troje. I Bujega Selman vas pozdravlja. Veselam je evo došao i on sa Grbeća Grbećija. Danas ne dao njemu da ga tlaha, ne dao mu za malo. Tradicionalne Horine imaju značajnu tradiciju, ali momci su napravili prošle subote prvi put Horinu. Jasko Štivar i zahvaljuju se svima vama na podršci, na pomoći i na dobrodošnici. I naredne godine, kaže, opet idemo još jače. Ono je njihov slogan, to jest moj slogan, ukrali su mi ga. Ide, ide, naravno, tako Asko. Sve borbe kako idu dalje, sve će biti jače i jače. Ali ono je pitet, u šampiona. Još će Ringo biti varni. Ti to može da? Eto, da. Dobro, da. Da ga udara. Idemo dalje!
Čačić.